More je nosilo jedne dok su se druge kuće rušile. Fiona je razorila dijelove istočne Kanade. Nema podataka o poginulima, ali stanovništvo se prisjeća neprospavanih noći provedenih u molitvama za spas od uragana. Ovo je najveća šteta koju sam ikad vidio ovdje. Nikad nije bilo toliko iščupanih i oštećenih stabala. Ostali smo dolje jer se kuća tresla. Gledali smo kroz prozor i slušali zvukove. Pitao sam se šta je to. Ekipe žure da poprave ceste i struju, što u nekim područjima može trajati danima. Kanadski premijer poslao je vojsku u pomoć. Znam da će naše kanadske oružane snage odgovoriti na izazov, kao i uvijek. Iz Kanadskog centra za uragane kažu da je tokom Fione izmjeren najniži atmosferski pritisak. Znamo da se klima mijenja. Svjedoci smo ljetnih oluja u cijelom svijetu. Svakako da je ovo historijska oluja za ovu pokrajinu, bez sumnje. U međuvremenu život se nastavlja. Ovaj par je organizovao vjenčanje. Uspjeli smo jer su došli ljudi koje smo pozvali, pa smo odlučili da to jednostavno učinimo. Trebaće nekoliko dana da se sabere šteta koju je počinila Fiona i još nekoliko sedmica da se život normalizuje. Leila Nezirović, Al Jazeera.